Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pravoslavni vernici u Srbiji danas obeležavaju Badnji dan tradicionalnim unošenjem i paljenjem badnjaka liturgijama u hramovima i porodičnim okupljanjem za posnom trpezom pred najradosniji hrišćanski praznik Božić, praznik kojim se proslavlja rođenje Isusa Hrista. U želju da Božić provedu u zdravlju, miru i blagostanju, Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, čestitao je Božić svim građanima. Svim građanima opštine Stara Pazova i regiona Srema želim da čestitam predstojeće božićne i novogodišnje praznike onima koji slave to po pravoslavnom kalendaru, da sa svojim porodicama u miru provedu praznike, puno sreće, zdravlja i veselja. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić tradicionalno je danas na Badnji dan uneo badnjak u zgradu predsjedništva, poručivši da se nada da je ova godina jedna od posljednjih u kojoj u Srbiji vlada kriza i da će se živjeti bolje. Kao što se iščekuje sutrašnji najradosniji dan, tako i Srbija sa pravom očekuje da ovo bude jedna od posljednjih godina u kojoj Srbijom vlada kriza, nespokojstvo, nesigurnost i neverica i da konačno počnemo da živimo bolje nego do sada, istakao je Nikolić nakon unošenja badnjaka. Premijer i predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je nakon sastanka sa predstavnicima koalicije okupljene oko SPS-a da će stranke vladajuće koalicije na republičkom nivou na predstojeće pokrajinske izbore izaći samostalno jer nemaju potrebe da prave predizborne koalicije. Lider socijalista Ivica Dačić ističe da su dve stranke zajedno ostvarile istorijske stvari za Srbiju i da je opšti dogovor da se saradnja nastavi. Na teritoriji opštine Stara Pazova svi putevi su prohodni, a prethodna dva dana bez padavina radnici javnokomunalnog preduzeća Čistoća iskoristili su za čišćenje trotoara i parkinga u svim mesnim zajednicama. Dnevne temperature su u plusu, dok uveče padaju ispod nule, pa je veoma bitno ukloniti sav utabani sneg sa trotoara i ulica kako se ne bi stvarao led i kako bi se građani mogli nesmetano kretati. Apelujemo na sve građane da očiste sneg ispred kuća i poslovnih prostora i tako doprinesu bezbednosti pešaka. Službe javnokomunalnog preduzeća Čistoća zadužene za odvoženje smeća sutra će prazniti samo velike kontejnere od 1,1 kubik i polupodzemne kontejnere. Veoma niske temperature koje danima nisu prelazile u plus zadale su velike probleme u vodosnabdevanju u mnogim delovima Srbije. U opštini Stara Pazova problema nije bilo i vodosnabdevanje je uredno. U javnokomunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Stara Pazova kažu da su spremni da usled havarije brzo reaguju, a i ukoliko bi došlo do pucanja glavnog voda u Staroj Pazovi, vodosnabdevanje bi za kratko vreme bilo normalizovano zahvaljujući zaobilaznom vodu, rekla je za Radio Televiziju Stara Pazova Mara Gvozdenac, PR Vodovod. Vreme će za Božić biti oblačno i hladnije sa snegom. Krajem dana prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do jak severozapadni i zapadni vetar koji će stvarati i snežne nanose. Vetar uveče u slabljenju i skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura 0, a najviša dnevna 2 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.